Povodom pete godišnjice od osnivanja Hadžijskog fonda Austrije, humanitarnog udruženja, između mnogih gostiju ovo udruženje je ugostilo i jednog gosta koji je iz Bosne, a na ovu manifestaciju došao je iz Saudijske Arabije, gdje trenutno radi svoj magistarski rad. Pa ćemo ga tom prilikom upitati, inače riječ je o našem poznatom i vrsnom vajzu i alimu i daji Elvedinu Peziću, kako je on danas doživio ovu manifestaciju i salu prepunu ljudi dok je njima dijelio savjete po pitanju koliko je važno davati sadaku u danas ovako naprednom i virtualnom vremenu. Profesor Pezić. Pa ništa, možda bi bilo dobro da naš kamerman to isječe iz onog dijela izlaganja gdje sam ja kazao da je zaista ovo jedan od najsretnijih mojih dana u životu, jedan izuzetno lijep ambijent, jedna lijepa atmosfera, da čovjek se osjeća dijelom, hajde da kažemo, svega toga, da vidi koliko ljudi se trude, koliko ulažu, koliko su spremni da žrtvuju na Allahovom putu. Zaista za mene je bilo fascinantno kada je Hadži Ramo izlagao sve to što su postigli, koliko su truda uložili. Znači, meni je srce bilo u nekom sarajevskom žargonu kod Trebević. Tako da zaista sam se lijepo osjećao da sam ja mogao pridonijeti sa ovom svojom klecavom nogom da dođem iz Saudijske Arabije i da budem dio tog blagoslovljenog tima koji je, znači, obilježio ovu petogodišnjicu ove organizacije i zaista, znači, najljepša iskustva. Smatram da ova manifestacija je izuzetno uspjela, smatram da ljudi koji su organizirali ovaj program su to izuzetno lijepo osmislili, da je tu bilo, znači, i zahvalnice, bilo je političkog obraćanja, vjerski dio, uvod, rasplet, zaplet, znači zaista izuzetno kvalitetno organizirana manifestacija, popunjena sa lijepim programom, tako da ja lično sam se izuzetno lijepo osjećao, gledao sam ljude i njihovu povratnu informaciju, mislim da su ljudi ne samo kada je bilo u pitanju moje izlaganje, već i druga izlaganja, naročito izlaganje našeg magistra Sefudina Tokića, smatram da je bilo izuzetno kvalitetno, izuzetno korisno za sve nas, izuzetno jake poruke političke, historijske, tako da ja smatram da je ovo izuzetno uspješna manifestacija i zaista ni 1% nisam se pokajao zbog svog dolaska ovdje, čak šta više, moja vrata su uvijek otvorena za ovu instituciju, znači na bilo koji način da ja mogu pomoći, znači ja sam tu. Profesor Peziću, vi niste jednom bili u Beču, od vašeg zadnjeg boravka kad ste bili ovdje, pa evo sada zadnji put, koliko vidite da su se Bošnjaci, dakle, uvezali, bili ste jučer na jednoj tribini u udruženju Ilum Haus des Wissen, kuća znanja, klanjali ste džumu namaz u najstarijem džematu Gaze Husrevbeg, večeras ste ovdje bili, dakle, ima svoje obraćanje u prepunoj sali, koliko vidite, dakle, da se Bošnjaci doista odazivaju na takve manifestacije kada se najavi da će biti jedno druženje na nivou osvješćivanja bošnjačke svijesti u dijaspori? Pa vidite, ja mislim da čovjek treba da bude, znači, objektivan, da ne pretjeruje. Ja smatram da su to lijepi pokazatelji. Sinoć prepuna škola Kur'ana, danas ova manifestacija, jučerašnja džuma koja je bila zaista, znači, hajde da kažemo, od strane Hafiza Makića, znači, izložena na jedan, znači, profesionalan način. Ja sam bio ganut toliko da sam par puta dallahu Kabul i zaplakao. Ali sve, ja sam uvijek čovjek koji žudi ka više, ka bolje, smatram da može više, smatram da može bolje, ipak broj Bošnjaka u Beču je velik i kao što je naš magistar Sejfudin spomenuo, nama je bitan svaki Bošnjak, pa čak i onaj Bošnjak koji možda nikad ne ulazi džamiju i koji možda konzumira i alkohol i ovako i onako, nama su svi ti ljudi potrebni i smatram da treba raditi na tome da se ljudi što više okupljaju. Smatram da je ovo dobro, ali mislim da možemo više i treba raditi na uvezivanju, hajde da kažemo, safova. Treba tu dosta tolerancije, treba mudrosti, treba sabura, treba strpljenja, ali mislim, generalno gledajući, da stvari, hvala Allahu Đelešanu, iz dana u dan idu ka bolji. Evo za kraj, svako humanitarno udruženje se finansira i opstoje od članarine svojih članova, donacija, sponzora i tako dalje. Poznat je hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem kojim kaže: davimu mardakum bi sadaka. Dakle, svoje bolesni liječite sa sadakom. Koliko vi kao teolog koji ćete uskoro magistrirati morate poručiti, dakle, aktuelnim članovima Hadžijskog fonda i budućim da
nekako dakle usklade svoj život sa ovim hadisom i da podrže ovakva i njima slična udruženja u Austriji, kao i šire? Pa ja sam se možda dotakao te tematike kada smo imali izlaganje i smatram da je toliko znači kuransko-hadijskih tekstova koji govori o vrijednosti sadake da zaista i prosječno obrazovan musliman zna takve hadise. Pitanje znači koliko je čovjek zaista ubijeđen u takve hadise, ubijeđen u riječi Božijeg poslanika alejhi salatu vesselam da sadaka ne umanjuje imetak, da meleci dove za onoga ko svaki dan udjeljuje, odnosno svaki dan meleci dove za onoga ko udjeljuje, a isto tako dovi protiv njega za onoga koji škrtari. Od ovih hadisa koji smo spomenuli u našem izlaganju da će oni biti u hladu arša, onaj insan kome to sve ne bude dovoljno, znači zaista treba, hajde da kažemo jednu ruku, da malo postavi sebi pitanje ko je, šta je, gdje je, za koji svijet se on sprema, jer ovo je znači kao što je poznato u historiji Islama da su velikani Islama kupovali džennet sa dunjalukom, a kompletna dunjaluk kod Allaha ne vrijedi kao krilo mušice, a mi za to krilo mušice možemo kupiti džennet, kao što je učinio Osman radijallahu ta'ala anhu, kupujući poznati bunar u Medini, opremajući vojsku Božijeg poslanika, pa mu je Božji poslanik zbog toga rekao da je kupio sebi džennet. Tako da oni ljudi koji hoće džennet imaju jednu od mogućnosti, jeste putem sadake. Tako ja koristim zaista ovu priliku, pozivam prvo sebe, a nakon toga sve oni ljude koji slušaju ovo da podrži ovakav fond. Ovo su, Allah najbolje zna, znači ono koliko mi vidimo, ljudi koji vode ovaj fond su čestiti ljudi, moralni ljudi, ljudi od povjerenja, pokušavaju maksimalno da sve što radi, radi zakonski, da to prikažu, da to evidentiraju, znači pare se ne dijeli na poznanstva, već se sve evidentira, sve se vodi, znači ja lično svoj imetak bi bio spreman pokloniti tim ljudima, povjeriti, znajući da će se oni zaista maksimalno potruditi da taj imetak dođe na pravu adresu, jer hadžija je spomenuo više puta koliko oni provjeravaju, samo iz razloga da bi taj emanet bio urađen na najbolji mogući način. Zaista vidim da su ovo veliki servisi ka ahiretu. Mislim da insan koji nema vremena dostaviti tu sadaku do Bosne, da su oni prava adresa, da su oni prava vrata na koja čovjek može da dadne svoj imetak i s povjerenjem uz Allahu Đelšanu pomoć da će taj imetak stići na pravu adresu. Allah Đelšanu opet najbolji zna. Amin. Profesor Pezić, kao jedan od aktivista i jedan od osnivača ovoga, dakle, humanitarnog udruženja Hadžijski fond Austrije, ja se srdačno zahvaljujem. Prevalio si toliki put i puno ti hvala što si uzeo učešća i osvijestio, dakle, svojim predavanjem sa ovaj skup ovde. Allah vas nagradio na povjerenju. Ja smatram da je bilo mnogo, mnogo ljudi u Beču, a izvan Beča, znači ako ćemo već prijeći i do Bosne, koji su bili prioritetniji da onaj se odazovu ovom pozivu, da im se ponudi osnovni poziv, ali jednostavno meni kada je došao taj poziv, evo ja sam imao tu neku nezgodu, povrijeđen sam znači, ali nisam zaista mogao da odbijem taj poziv, to povjerenje, to je za mene bila velika čast da me ljudi pozovu, da me odaberu i onda jednostavno ostavio sam velike obaveze, zaposlio sam porodicu, ali jednostavno shvatio sam da je to ta cigla koju ja treba da stavim u ovaj projekat, odazvao sam se, jedino ostaje da čovjek moli Allah Dželešanu to bude iskreno od njega. Amin inšallah. Evo za kraj da napomenemo da je profesor Pezić prevalio više od 5000 km sa povrijeđenom nogom, malo je hasta, bolestan, ali nije žalio truda i doista je lijepo dakle sa svojim izlaganjem mnogima prenio poruke koliko je bitno davati sadaku na Božijem putu onim ljudima koji su od povjerenja. Za kraj, poruka Hadžijskog fonda jeste da pomaganjem drugima pomažemo i sami sebi, a i vi pomažete sami sebi ako pomognete ovakva i njima slična udruženja. Esselamu alaikum i do sljedećih ovakvih njima sličnih aktivnosti.